Dobro večer, poštovani gledaoci. Na programu Radio Televizije Stara Pazova sledi pregled vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da su zaposleni u ambasadi Srbije u Makedoniji povučeni na konsultacije nakon što je od nadležnih obaveštajnih organa dobijeno dovoljno dokaza o veoma ofanzivnom obaveštajnom delovanju protiv određenih organa i institucija Srbije. Naveo je da je mnogo špekulacija i da će u narednih 10 dana sve biti mnogo jasnije. Vučić je istakao da Srbija želi da ima dobre odnose sa Makedonijom, ali i da mora da se pripremi i prilagodi novim okolnostima. Mi ćemo svoje interese da zaštitimo i gradit ćemo dobre odnose sa Skopljem, rekao je predsednik odgovarajući na pitanje da li kriza u odnosima sa Makedonijom ima veze sa članstvom Kosova u UNESCO. Populaciona politika i bolja demografska budućnost Srbije prioritet su vlade Srbije, izjavila je danas premijerka Ana Brnabić nakon konstitutivne sednice Saveta za populacionu politiku. Možemo da razgovaramo o rastu bruto domaćeg proizvoda, dovodimo investitore, smanjujemo nezaposlenost, ali ako nemamo uspeh kao Savet za populacionu politiku, nemamo budućnost, rekla je Brnabićeva. Jedna od tema na današnjoj sednici bile su i izmene i dopune strategije podsticanja rađanja, a formirana je ekspertska grupa koja ima rok od 90 dana da pripremi izmene i dopune strategije. Premijerka kaže da je strategija dugoročna mera, ali da su predviđene i kratkoročne mere na osnovu istraživanja usklađenosti rada i roditeljstva koje brže treba da daju prve rezultate. Mali maturanti koji u junu nisu mogli da polažu završni ispit novu šansu imaju u drugom krugu od danas do 23. augusta. Danas su polagali test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika. Test iz matematike radit će sutra, dok će kombinovani test koji sadrži pitanja iz istorije, geografije, fizike, hemije i biologije biti održan 23. augusta. Na test izlaze oni koji su pali na popravni ispit, koji iz zdravstvenih ili drugih razloga nisu polagali završni ispit u junskom prvom krugu. Svi učenici moraju da polažu malu maturu koja predstavlja zvaničan završetak osnovne škole, a broj osvojenih poena važan je za rangiranje i upis u srednju školu. Na svakom od 3 testa učenici maksimalno mogu osvojiti po 10 poena, dok uspeh iz škole nosi 70 bodova. Polaganje završnog ispita u drugom krugu za sve učenike iz Sremskog okruga organizovano je u Mitrovačkoj gimnaziji u Sremskoj Mitrovici, a iz 9 osnovnih škola sa teritorije opštine Stara Pazova završni ispit u drugom krugu polaže samo jedna učenica Golubinačke osnovne škole. Srpski teniseri Dušan Lajović u singlu i Nenad Zimonjić u dublu uspešno su otvorili turnir u američkom Winston-Salemu. Lajović je u prvom kolu singlova bio bolji od Kipranina Petrosa Hrisohosa sa 6-2, 6-3 u meču koji je trajao svega 57 minuta. U narednoj rundi Lajovića čeka mnogo teži zadatak i duel sa Robertom Bautistom Agutom iz Španije. Nenad Zimonjić je u paru sa Hrvatom Matom Pavićem na istom mestu bio bolji od dubla Nou Simon u 3 seta sa 6-2, 3-6 i 10-6 u 3. setu. Turnir u Winston-Salemu igra se za nagradni fond od 664.825 dolara. Aleksandar Indžić, velemajstor iz Stare Pazove, osvojio je prvo mesto u Cugeru na velikom open turniru u šahu koji je održan u Abu Dhabiju. Indžić je u 11 kola osvojio 9,5 poena uz 9 pobeda, 1 remi i samo 1 poraz. Na Cugeru u Abu Dhabiju učestvovalo je 180 šahista iz 40 zemalja, od čega 24 velemajstora, pa se svrstava među najjače na svetu. A za klubove iz Staropazovačke opštine ovog vikenda počela je nova fudbalska sezona. U prvom kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca pobedili su u Novim Banovcima Železničar iz Pančeva sa 1-0. Dunav iz Starih Banovaca je izgubio od Cementa u Beočinu sa 3-2, a Radnički iz Nove Pazove je poražen od Bečeja 1918 u Bečeju sa 4-0. U prvom kolu Vojvođanske lige grupa Jug
Jedinstvo iz Stare Pazove pobedilo je Jugović Ukaću sa 2-1. Sremac iz Vojke je sa Indeksom u Novom Sadu igrao 1-1, a Podunavac u Belegrišu protiv Kabela iz Novog Sada 3-3. Jadran iz Golubinaca je u prvom kolu Sremske lige izgubio od 1. maja u Rumi sa 4-1. Narednih dana biće pretežno sunčano i toplije. Maksimalne temperature u većini mesta biće do četvrtka oko prosečnih vrednosti od 24 do 27 stepeni, a potom znatno iznad prosečnih vrednosti. Jutarnja sutra 17, dnevna 25 stepeni. U ovom pregledu vesti toliko. Vama hvala na pažnji i svakako ostanite uz naš program. Prijatno večer.